Dred. Gdje je tvoj motorad? Motorad. Pa gdje? Evo. Je to tvoj? Se taj motorad? Uče. Ha? Ami. Aha. A će Ami ići sutra u kindergarten? Ja. Taten uče. Huso? Iget auto. I onda? Motorad. I šta još? Ko? I šta još? Motorad. Dred tin leise, leise. Motorad. Leise, leise. Dred. Šta? Dred leise. Šta? Laut, Zelle, laut. Laut, laut. Auto. Dred leise. A, Dred odeja u Bosnu? Uče. Nije u sob. Dred odeja u Bosnu. Va? Dred ode u Bosnu. Motorad. A Dred ode u Bosnu. Uče. Nije u sob. Dred ode u Bosnu. Obaj. Dred ode u Bosnu. Uče. Dred ne ode u Bosnu. Uče. A gdje Adi? Ode se sa. Gdje? Gdje je ošao? Gdje je ošao? Uđu. U sob. Uđu. Udario. Gdje je ošao Adi? Uđu. A Dred? Ami, Dred zna da će ode u Bosnu. Reci. Usob. Reci zna da ode će u Bosnu. Usob. Šta ima u Bosnu? Usob. Ma nije u Bosnu, haj. Obaj. Din. Reci, ode Ami u Bosnu. Reci. Bab. Šta te boli stomak? Ne jede danas dobro. Reci, ode u Bosnu. Reci. Usob. A gdje je tvoj motorad? Evo. Evo ga. A ošao sutra u kindergarten? Ja. Ja? Evo. Ili će igra futbal? Ja. No, tvoj motor. Ja. Dakle, motor. Opet motor. Iskupio se. Opet. A ti reci leise, reci. Yes. Reci, leise, reci. Mama, reci leise. Motorad auto. Reci leise. Ut. Reci leise. Leise. Obaj din. Ja, reci leise. Aua! Reci leise. Reci čao. Ovdje reci čao. Ovdje u kameru reci čao. Ciao. Reci vidimo se. Ciao. Vidimo se.